Dobrodošli. Akcija Policije u Zvečanu. Prezentiran program zaštite ugroženih potrošača električne energije. O probleme oko udžbenika reagovala je Sabina Birdajni Dana, predsjednica Udruženja prosvjetnih radnika Bošnjaka Kosova. Reakcije na napad povratnika Senada Sejfića. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti informativne emisije na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ministar unutrašnjih poslova Dželjal Svečla saopštio je da je policija Kosova zajedno sa obavještajnim institucijama izvršila raciju na bazu naoružanja u Zvečanu, gdje su zaprimljene velike količine naoružanja. Ministar unutrašnjih poslova Dželjal Svečla rekao je da sjever Kosova već dvije decenije živi ilegalno, u nenormalnom poretku i da su, kako je istakao, ovdje sklonište pronašle kriminalne organizacije i kriminalci koje financira Beograd. Svečla je u objavi na Facebooku naveo da je šverc, ilegalni ulazak robi i oružje na Kosovu, proizveo uznemiravajuću situaciju za građane na sjeveru, koji su suočeni sa moći kriminalca, živjeli pod stalnim ucjenama i pritiscima. Mi smo kao vlada u posljednje dvije godine otkrivali i blokirali ilegalne rute šverca. Kosovska policija je danas zajedno sa obavještajnim institucijama nakon identifikacije izvršila upad u bazu naoružanja na sjeveru Kosova, tačnije u Zvečanu. Ova kuća je korištena za prikupljanje i distribuciju oružja za srpske kriminalne grupe, naveo je Svečla i dodao je da je do sada otkrivena velika količina oružja, uključujući automatsko oružje, ručne bombe i eksploziv. Pored bezbjednostnih institucija, na licu mjesta su bili i predstavnici KFOR-a. Zakon i red neće biti narušen ni u jednom kutku Republike, zaključuje ministar unutrašnjih poslova Dželjal Svečla. Ministarstvo administracije i lokalne samouprave završilo je izradu administrativnog uputstva za građansku inicijativu za smjenu predsjednika opština. Svrha dokumenata je da se utvrdi postupak pokretanja, organiziranja i podnošenja građanske inicijative za razrješenje gradonačelnika u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, napisao je Krasnići i naveo da su domaće međunarodne institucije bile dio diskusija radnih i stručnih konsultacija kao i radne grupe. Ovo uputstvo daje mogućnost praktične realizacije zakonom zagarantovanog prava lokalnoj samoupravi. Ovim pravom se obezbjeđuje ostvarivanje volje građana u odnosu na predsjednika opštine kojeg sami građani neposredno biraju, naveo je Krasnići. A predsjednica Kosova Vjosa Osmani tokom zvanične posjete Albanije učestvovala je na otvaranju izložbe u čast majke Tereze. Predsjednica Osmani je naglasila da historija i nasljeđe majke Tereze nastavljaju da inspirišu milijone ljude širom svijeta. Ova izložba arhivskih dokumenata iz života majke Tereze je putovanje kroz mir njene lične historije, ali i historije čovečanstva, uopšte znajući da je pripadala svima. Pred nama je dokumentovani život humaniste čije nasljeđe nastavlja da inspiriše milijone ljude širom svijeta. Ovi dokumenti dokazuju da majka Tereza nije radila stvari radi senzacije, već je izazvala senzaciju svojim postupcima, rekla je predsjednica Osmani. Predsjednik Albanije Bajram Bega je istakao da otvaranje ove izložbe služi za podsjećanje na veliku promjenu koju je napravila majka Tereza. Rad majke Tereze među siromašnim i marginalizovanim, njena ljubav i njeni veliki napori da pruži nadu onima koji su bili u bijedi nastavljaju da inspirišu generacije. Izložba povodom dana majke Tereze otvorena u povodu 26. godišnjice od njene smrti. Danas je kabinet vlade Kosova prezentirao program zaštite ugroženih potrošača električne energije kroz koji se očekuje da će vlada subvencionirati račune za električnu energiju određenim kategorijama. Prilikom predstavljanja ovog programa premijer Albin Kurti je rekao da se program fokusira na potrošače koji se smatraju ranjivim. Poduzeli smo niz mjera za subvencioniranje kupovine efikasne opreme za građane. Paket podrške Europske unije od 75 miliona eura usmjerili smo ka našim građanima. Danas smo se okupili ovdje da predstavimo važan program koji se fokusira na subvencioniranje računa za struju za potrošače koji se smatraju ugroženim. To uključuje osobe sa invaliditetom, samohrane majke i penzionere koje žive sami,
To je jednogodišnji program. Naglasio je Kurti dodao da ovakva subvencija će direktno smanjiti financijski teret koje ove porodice imaju. Mi smo kao vlada građana i uvijek ćemo voditi računa o njihovoj dobrobiti, naglasio je Kurti. Prema njegovim riječima, nedavna energetska kriza koja je zahvatila cijelu Europu ukazala je na važnost politike u oblasti energetike u svakoj državi, te je naveo da je reforma u oblasti energetike počela izradom energetske strategije. Američka privredna komora zatražila je od vlade Kosova da preispita mjere koje ograničavaju uvoz iz Srbije, jer, kako navode, smetaju međunarodne komercijalne interese, ograničavaju promet robe svjetski poznatih brendova. Kako se navodi u saopštenju, Američka komora je saopštila da uticaj ove odluke u velikoj mjeri utiče na međunarodne kompanije, uključujući one iz Sjedinjenih Američkih Država. Prema zvaničnim podacima u koje je Američka komora imala uvid, uvoz robe kompanije sa značajnim američkim vlasništvom opao je za više od 39% u odnosu na 2022. godinu, što naglašava značajan uticaj koji trenutne mjere vlade Kosova imaju na međunarodna preduzeća. Američka komora je saopštila da ekonomska normalizacija Kosova i Srbije nadilazi bilateralne interese. Neprekidno se zalažući za otvorenu i uravnoteženu trgovinsku politiku, Američka privredna komora na Kosovu zahtjeva brze i odlučne akcije koje će podržati ekonomski rast, prosperitet i regionalnu harmoniju, navodi se u saopštenju. Nakon skoro tri godine od hapšenja od strane specijaliziranih vijeća u Hagu, bivši predsjednik Kosova Hašim Tači rekao je u intervju za Nacional u kojem traži nastavak saradnju sa međunarodnom zajednicom, dok to Kosovo naziva zajedničkom priču o uspjehu. Tači je još kazao da u Hagu je u fizičkoj izolaciji, ali ne i u mentalnom zatvoru, dodajući da posjeduje fizičku energiju i mentalnu svježinu da čini dobre stvari. Bivši predsjednik Tači govorio je i o saradnji sa premijerom Edijem Ramom, o posjetama Hagu, različitih profila ljudi, ali i o čežnji koju gaji za svojim najmilijima. Tužan sam zbog ljudi koje volim i koji vole mene, koji su mi vjerovali više od dvije decenije u zajedničkom procesu izgradnje slobodnog, nezavisnog, tolerantnog, razvojnog Kosova, rekao je Tači. A govoreći o dijalogu sa Srbijom, on je naglasio da se sa ovom zemljom mora postići mir. Sa Srbijom se mora postići trajni mir uz obostrano priznanje, pravno obavezujuće. Što se više odugovlači sa ovim sporazumom, to će prijem Kosova u NATO i Evropsku uniju se odlagati, dok podrška SAD-a će biti slabija, naglasio je on. Ne propuštam ni kabinet predsjednika ili premijera, ni dnevni red, ni dnevno-političke, partijske ili parlamentarne debate. Nakon završetka procesa kroz koji trenutno prolazim, želim proživjeti poglavlja dugih životnih obaveza. Danas sam u fizičkoj izolaciji, ali ne i u mentalnom zatvoru. Osjećam da imam fizičku i kreativnu energiju, iskustvo i mentalnu svježinu, da činim dobre, korisne i kreativne stvari za društvo i svoju zemlju. Kosovo ima mnoge nerealizirane mogućnosti. Ljudski kapital je najvrednija imovina. Vjerujem u aktivno, dinamično i inovativno kosovsko društvo. Vjerujem u sigurnu budućnost naše djece i djece naše djece, kazao je Hašim Tači Prištinskom Nacionalu. Reis Ululema Husein Efendija Kavazović, komentarišući napade na povratnike u entitetu RS, pitao kada će zločini iz mržnje biti adekvatno procesuirani. Krv na licu Bošnjaka u RS-u su sramota i odgovornost svih nas. Šta će biti nakon krvavih lica u Višegradu, Bratuncu i Kamenici? Kada će zločinci iz mržnje napokon biti adekvatno procesuirani? Naveo je Reis Ululema Kavazović. Bilježimo i reakcije svjedoka napada na Senada Sejfića. Znaju li politički predstavnici bošnjačkog naroda delegirati ovo pitanje na nivou države Bosne i Hercegovine? Može li jednonacionalni bezbjednosni sistem u RS-u zaštititi Bošnjake i druge nesrbe? Kada će međunarodna zajednica na dnevni red staviti reformu policije i sigurnosnog sektora kako bi se svi građani na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine osjećali jednako sigurno i zastupljeno? Istakao je Reis Ululema Kavazović. On je još dodao da posjete unesrećenima i plač nad njihovom sudbinom nije ono što oni očekuju od vlasti. Budite bar jednom ljudi, učinite nešto za one koji su pokazali odlučnost da se vrate u svoje domove iz kojih su već jednom protjerani, zaključio je Reis Ululema Kavazović. Pretpostavljam, pošto na njihovim majicama je pisalo Jagnjetijada Borogovo, a ispod dole pisalo Đevanje.
Vjerovatno su bili na toj gore Jagnjetijadi, gore je i Dodik i pjevo, možda je i uspalio malo jednostavno. Vidjeli su jednu glavu u autu ispred sebe i izletili su kabadahije da prebiju čovjeka. Nažalost, vrlo rijetko. Moje iskustva govore da smo često imali i slučajeve zataškavanja ili kvalifikacije mnogo blaže od stvarnog djela koje se desi i sve to za posljedicu zapravo imalo da se ta djela šire poput plamena. Znači, krajnje je vrijeme da se ova djela kvalifikuju onim što jesu, a to su očiti zločini iz mržnje. Pet udruženja žrtava rata u Bosni i Hercegovini zatražilo je od vojnih snaga Evropske unije i NATO-a da zaštiti bošnjačke povratnike u entitetu RS. Svaki dan se napadaju povratnici i djeca i starci i moćni i nemoćni. Mislim da je toga sve više i više. Ljudi koji su se vratili ne osjećaju se sigurno. Ne znam da li je to neki projekat da se ljudi zastrašuju, da se ne vraćaju ili da napuštaju svoje domove, kazala je Munira Subašić, predsjednica udruženja Pokret majki, Enklava Srebrenica i Žepa. Reagiralo je Udruženje prosvetnih radnika Bošnjaka Kosova u vezi sa problemom udžbenika za osnovnu školu. Njegova predsjednica Sabina Birdejni Dana, najavljujući okrugli stol ove subote, naglašava da nastava na bosanskom jeziku mora imati jednak tretman kao i nastava na albanskom u pogledu distribucije i cijena udžbenika, kojih, nažalost, nema u knjižarama. Da, nova školska godina je počela. Na vrijeme je počela ove godine, hvala Bogu, međutim sa velikim problemima. Jedan od ključnih problem jeste što nemamo nijedan udžbenik na našem jeziku. Ne samo da ga nemamo, mi nemamo udžbenik, ne možemo da kupimo taj udžbenik, nemamo ga. Međutim, ne smemo ni da koristimo ni stare knjige, zato što smo dali, direktorka nam je rekla da te sve knjige odlaze na reciklažu, tako da nemamo nijedan udžbenik. I ona nam je rekla da budemo kreativni kao učitelji, tako da li će to da traje nedeljama ili mjesecima, koliko će da traje, vidjet ćemo. Što se tiče našeg udruženja, mi smo se okupili da bi zauzeli jedan zajednički stav i da vidimo kako ćemo pred učenicima i kako pred roditeljima da damo ovo objašnjenje oko svega ovoga. I mi smo odlučili, pozvali smo, kontaktirali smo izdavačke kuće, Dugađini izdavačku kuću, jer mi nemamo veliki izbor. I oni su nam obećali da će u roku od 10 dana da štampaju udžbenike za nas i sada ne preostaje nam ništa drugo nego samo da čekamo. Mi šta smo još zahtevali? Zahtevali smo da udžbenici imaju istu cenu kao udžbenici na albanskom jeziku, jer neke izdavačke kuće su izdale neke udžbenike, međutim cene su prevelike. 15 eura košta jedan udžbenik plus i radna sveska, to dođe nekdo oko 20 eura i ako se proračunamo sve to, jedan komplet bi koštao 150 eura. A dok vlada pokrija troškove, odnosno ministarstvo, do 80 eura za svaku porodicu, za svakog učenika, pa da vidimo kako ćemo dalje. Također smo kontaktirali predstavnike ministarstva. Oni su nam rekli da sačekamo prvo dok ne izađe cena, odnosno katalog udžbenika, a onda posle toga, ukoliko neki udžbenik bude skuplji i ukoliko ne može jedna porodica da podmiri te troškove, onda će kao ministarstvo to da podmiri. Na Kosovu sutra toplo uz moguće grmljavine i temperature od minimalnih 17 do maksimalnih 31 stupnja Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti, informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.